Sve ono što nam se događalo na neki način posljednjih 15 godina, dobro, posljednjih 60 godina, recimo, je zaista pre svega posljedica nedostatka kulture i posljedica nerazumevanja kulture i posljedica nepoštovanja kulture. Društvo postaje ozbiljno onog trenutka kad se formira kultura tog društva. Naša sposobnost da živimo u različitosti, u jednom mnoštvu različitih mišljenja, senzacija, kvaliteta. Živimo u društvu u kome su predrasude toliko snažne i toliko duboke da će biti potrebno i mnogo vremena da bi se kod nas formirala jedna skrama pa da bismo mogli da kažemo da kod nas postoje izvesne ozbiljne kulturne institucije, postoje pravila, postoji način ponašanja postoji. Mi smo deo sveta, deo civilizacije. Jednostavno, mi smo presiromašni, toliko ogoljeni, poniženi i rastureni da ne možemo da formiramo fondove koji će da planski počnu da rade na kulturi. To je jedna situacija koja će se jako teško, dobro neću da kažem nikad, ali koja će se jako teško menjati u vremenu. Ovde nikada neće biti novca za takozvane ozbiljne kulturne projekte i nikada ovde nije postojala ozbiljna kulturna politika Uzmimo za primjer bilo šta, problem literature, slikarstva, filma, arhitekture, ne znam, pozorišta. Uvek kada se deli neki novac, kada se otvaraju konkursi, svi, svi daroviti ljudi su zainteresovani. Ne postoje daroviti ljudi koji će da kreiraju politiku tih kulturnih situacija. Ja ne vidim izlaz iz te situacije, ono što Što je jedan na neki način greje srce, to je činjenica da smo sredina koja je prepuna mladih, darovitih ljudi. Kad radite u tim minimalističkim, u tim takozvanim nikakvim uslovima, kad radite uz pomoć prijatelja i njihove, kad zapotrebijate ljubav svojih prijatelja, ljubav ljudi koji, koji rade sa vama iz sentimentalnih razloga, a ne za honorare, u stvari vi postižate najviše. Mi nismo uspjeli da se odvojimo od tog amaterskog recepta za proizvodnju vrhunskih vrednosti. Dobar pisac osjeća bi se verovatno sumnjiv kad bi počeo da, da, da ubira visoke suficite od svoje knjige ili da, da mu se svako izdanje plaća troduplo. Verovatno bi se osjećao krivim, osjećao bi se da, da nešto nije u redu. To je rezultat pogrešnog vaspitanja. Nama je potpuno normalno da svaki kino operator ima stan. A, a reditelji, a glumci, scenaristi Gdje oni žive? Oni stanuju u pozorištu, oni stanuju u svojim filmovima, oni stanuju u svojim slikama, slikari. Dakle, jednostavno kod nas postoji jedna jedna katastrofalna predrasuda da da osoba koja se usudi da da se bavi jednim umetničkim poslom u ovoj šedini, da je već na izvestan način plaćena. Znači, treba da da se osećam srećnim što nisam izopšten, što me ne uvaljaju katrana i u perje, time što recimo slikam ili što pišem pesme ili što pravim filmove. Dakle, ja sam već plaćen time što to radim. Moji filmovi se vrte 40 godina. Ja ne znam gde taj novac ide. Ja sam u godinama kad se odlazi sa scene. Prima tome stvari je na sledećim generacijama da reše taj problem. Ja ne znam, evo, verujte mi, ni jednog glumca, filmskog radnika, ni jednog nijednu kreativnu osobu znam veoma veliki broj. I pisaca, slikara, mogu na prste jedne ruke da, da izbrojim ko od njih zapravo živi od svoje umetnosti. Ovde nema razumevanja za ljude ko, ko, koji, koji pro, pro, produkuju nešto što bismo mogli da nazovemo kulturni proizvod. To u ovoj sredini ne treba. Kobasica je važnija od Šekspira.